Zaposlenici Centra za djecu i omladinu s posebnim potrebama Los Rosales Mostar svake godine na poseban način obilježavaju praznike i blagdane. Ovaj su put u saradnji sa Merhametom iz Njemačke obezbijedili 120 paketića za djecu bez roditelja i osobe s poteškoćama u razvoju od 2 do 53 godine starosti. Svake godine nekako pokušamo te praznike i različite blagdane da uljepšamo djeci. Ove godine po prvi put paketića će podijeliti Merhamet iz Njemačke, s kojima smo uspostavili jednu saradnju kroz različite projekte i evo ljudi su otvorili svoje srce, prepoznali potrebu i došli danas da podijele paketića našim korisnicima. Merhamet će podijeliti oko 600 paketića u cijeloj Bosni i Hercegovini. Nakon posjete Tuzli i Mostaru posjetit će i ostale bosansko-hercegovačke gradove, Visoko, Zenicu, Maglaj, Srebrenicu, Bihać i Bosansku Krupu. Imamo jedan projekat koji se zove solarni projekat, solarne sušare. Pokušavamo da ga ostvarimo, znači uz pomoć isto gradskog vijeća grada Mostara, tačnije rečeno sa gospodinom Knezovićem. Imamo isto jako super saradnju, tako da se nadam da ćemo do kraja ove godine taj projekat ovdje ostvariti sa vašom organizacijom. Paketići sadrže slatkiše, školski pribor te društvene igrice koji su danas izmamili osmijehe na licima štićenika Centra za djecu i omladinu s posebnim potrebama, a činjenica da nisu sami je dodatno uvećala njihovu radost.